Sarajevo, ljubavi moja. Sarajevo me uvijek promijeni i vrati na pravi put. Privilegija je pjevati u gradu u kojem su nastala imena koja su obilježila historiju muzike. Ovim riječima regionalna muzička zvijezda najavljuje spektakularan koncert kojim će sve posjetioce glavnog grada Bosne i Hercegovine uvesti u novu 2020. godinu. Sarajevo me uvijek vrati na ono ko sam i šta sam i mislim da to ljudi prepoznaju. I zato mi je drago što sam ovdje i zato vam hvala što ste me zvali i zato vam obećavam da ćete jako raspoloženi zajedno sa mnom i sa mojim timom koji broji 70 ljudi koji dolazi u Sarajevo ući u 2020. godinu. I prethodne 3 godine najpoznatije muzičke zvijezde iz regiona ponudile su nezaboravan praznični ugođaj u ovom gradu. Do sada su ovi koncerti u Sarajevu okupili više od 250.000 ljudi, što se očekuje i za ovu godinu. Mi smo na tome radili vrijedno zadnje 3 godine. Imamo rezultate koji kažu da ovo nije nikako trošak za grad Sarajevo, naprotiv, ovo je investicija. Važnost ovog projekta u turističkom i ekonomskom smislu prepoznali su brojni partneri i prijatelji koji su osigurali sredstva, među kojima su između ostalih Ministarstvo okoliša i turizma Federacije Bosne i Hercegovine, Vlada i turistička zajednica Kantona Sarajevo.